Dobrodošlicu želimo, dakle, ovako zvanično našem dragom gostu. Miodrag Linta sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste došli. Dakle, znamo da imate puno obaveza i kao narodni poslanik i kao predsjednik Saveza Srba iz regiona, ali moramo da pričamo, je li tako? Moramo da najavimo i da spremimo sve one koji imaju pravo glasa, s obzirom da se u Bosni i Hercegovini 7. oktobra da će se održati opšti izbori, je li tako? To jest na nivou Bosne i Hercegovine, Republike Srpske federacije, Bosne i Hercegovine i 10 kantona. Navedeni izbori su posebno važni, je li tako, za Srbi iz Federacije Bosne. A zašto su važni? Ajde da čujemo. Pa upravo ste, ja bih počeo pre svega od položaja prostora Srba u Federaciji BiH. Položaj prostora Srba je tragičan, veoma težak. Oni su građani drugog reda, njihova prava se svakodnevno krše i u oblasti zapošljavanja i oblasti za obrazovanja i vezano za raspodjelu sredstava na nivou kantona i federacije, pa i lokalnih samouprava. Obnova kuća ide veoma sporo i komplikovano. Imamo i veliki broj Srba koji ne mogu da povrate svoje stanove, ne mogu da povrate svoje poslovne prostore. Imamo dosta primjera uzurpacije poljoprivrednog šumskog zemljišta. Evo, u oblasti zapošljavanja Srba u 10 kantona, u institucijama kantona, u javnim preduzećima faktički nema, pogotovo na rukovodećim pozicijama. Vezano za obrazovanje, srpski jezik i ćirilica se faktički ne koriste u javnom životu. Imamo jedino dva pozitivna primjera u kantonu 10, u Livačkom kantonu, gdje srpska djeca u opštini Drvar i Grahovo uče odnosno imaju udžbenike iz Republike Srpske na ćirilici srpskom jeziku, dok recimo u Glamoču nemaju i u drugim dijelovima Federacije BiH. Ne samo da ne uče, nego nemaju ni udžbenike. Nemaju recimo funkcioneri, srpski funkcioneri na nivou kantona ne dobivaju materijale na srpskom jeziku i ćirilici, nego isključivo ili na bošnjačkom ili hrvatskom jeziku. Dakle, situacija je zaista veoma teška. Ja ne mogu, ja slušam i ne mogu da dođem k sebi. Dakle, ne daš detetu ni knjigu da odakle može da pročita. Da, evo, kažem, to ide. Znači, imate Glamoč je jedna od 4 većinske srpske opštine Federacije BiH, gdje još uvijek, evo, 23 godine od završetka rata, srpska djeca ne mogu da imaju udžbenike na srpskom jeziku i ćirilici. Da se podsjetimo da koliko je Srba živelo pre rata u Bosni i Hercegovini, a koliko sada živi? Prema popisu stanovništva iz 1991. godine, dakle uoči rata, Srba je zajedno sa Jugoslavenima i ostalima živjelo negdje oko 600.000. Po popisu iz 2013. dakle 22 godine poslije, popisano je svega 56.000 Srba, dakle manje od 10% od predratnog broja. Evo daću vam nekoliko primjera na nivou kantona. Od 170.000 Srba koliko je živjelo u Sarajevskom kantonu, po popisu iz 2013. sada ih ima svega 13.000. Zatim, evo vam primjer Zeničko-Dobojskog kantona, gdje živi svega negdje oko 5.500 Srba. Od 30.000 Srba koliko je živjelo u Zenici prije rata, sada ih ima negdje oko 2.000. Tuzlanski kanton ima svega oko 7.000 Srba. Od 30.000 Srba koliko je živjelo u Tuzli prije rata, sada ima svega oko 3.000. Zatim, srednje bosanski kanton sa sjedištem u Travniku ima svega negdje oko 3.000 Srba. Gdje su ti ljudi? Hercegovačko-neretvanski kanton sa sjedištem u Mostaru ima negdje od 24.000 Srba koliko je živjelo u Mostaru prije rata, sada ih ima negdje oko 4.500, a u svim drugim opštinama toga kantona svega još negdje oko 2.000. Jedino je relativno dobra situacija u kantonu 10, to je Livanski kanton, gdje imamo, kao što sam rekao, 3 većinske srpske opštine, to su Glamoč, Grahovo i Drvar. Prije rata je živjelo u tome kantonu negdje oko 40.000 Srba, sada ih ima negdje oko 11.000, ali ono što je loše, što opada
broj Srba, pre svega zbog teške ekonomske situacije, zbog toga što se otvaraju nova radna mjesta, što Srbi nemaju pristup, kao što sam rekao, institucijama javnog sektora. Imate, recimo, Bosansko-Podrinjski kanton gdje ima svega oko 1000 Srba. Dakle, sve ove brojke pokazuju da priča zvaničnog Sarajeva i bošnjačkih stranaka da se Sarajevo i bošnjačke stranke zalažu za multietničku Bosnu i Hercegovinu padaju u vodu. Iz ovoga se vidi da je na području Federacije BiH tokom rata izvršeno brutalno etničko čišćenje, da je protjerano preko 500 000 Srba. A s druge strane, dajem vam primjer, dakle, otprilike na području Republike Srpske je živjelo isto oko 600 000 Bošnjaka, kao što je živjelo oko 600 000 Srba na području Federacije BiH. Rekli smo da je Srba sad ima 56 000, dok Bošnjaka ima oko 200 000. I sad imate priču dijela međunarodne zajednice u zapadnom javnom mnijenju kako je Republika Srpska nastala na genocidu, kako je ona etnički očišćena, a imate faktički i sada živi 200 000 Bošnjaka, a tobože Sarajevo vodi multietničku politiku, a imate svega 56 000 Srba. Taj je broj u odnosu na popis iz 2013. godine još manji. Dakle, ove činjenice pokazuju da je situacija, ponavljam, katastrofalna i da je potrebno nešto učiniti, a to je ona ključna stvar kako strateški pomoći opstanak tih ljudi s jedne strane, a s druge strane kako pomoći da veliki broj protjeranih Srba, ali ti prostori Srbi mogu da ostvare svoja ljudska i nacionalna prava. Zašto su bitni ovi izbori upravo za te Srbe? Pa upravo, evo, kao što sam rekao, strateški cilj bi trebao da bude opstanak Srba i mislim da bi tu aktivno trebali da se uključe i Republika Srpska s jedne strane i Republika Srbija s druge strane. Znači, ovi predstojeći opšti izbori bi trebali da budu maksimalno iskorišteni da se u institucije kantona i na federalni nivo izabere što više istinskih i legitimnih srpskih predstavnika. Gdje su oni bili 2014. godine? Su imali legitimne predstavnike i posle rata? Daću vam sad vrlo interesantne podatke. Posebno je važan za sva tri naroda u Federaciji BiH. Tamo su naravno dva dominantna, Bošnjaci i Hrvati. Srbi su konstitutivni narod, ali pre svega na papiru. Vidjeli smo podatke koje pokazuju tragičan položaj. Imate parlament Federacije BiH koji ima dva nivoa, dva doma. Predstavnički dom gdje se poslanici biraju direktno na izborima. Imate takozvani dom naroda koji sastoji od tri kluba. Kluba Bošnjaka, kluba Hrvata i kluba Srba. Svaki klub ima pravo na 17 delegata. Ti se delegati u Domu naroda ne biraju direktno, nego se delegiraju iz Skupština kantona. Na izborima 2014. godine svega je 13 Srba izabrano u 10 Skupština kantona. Dakle, čak klub Srba nije iskoristio zakonsku mogućnost, odnosno srpski narod, da ima 17 svojih delegata, nego svega 13. A zašto je to bilo tako? Ono što je još poraznije, reći vam to, da od tih 13 Srba delegata u klubu Srba Doma naroda Federacije, parlamenta Federacije BiH, samo su 3 srpska delegata koji su izabrani na listama stranaka sa područja Republike Srpske. Ostalih 10 Srba su izabrani na listama sarajevskih stranaka. Znači, Socijaldemokratske partije, pre svega 6, onda Demokratske fronte Željka Komšića i nekoliko manjih stranaka. Zašto ti Srbi nisu legitimni istinski predstavnici? Pa iz prostog razloga što je Socijaldemokratska partija BiH Nermina Nikšića i Demokratska fronta Željka Komšića, koji je dobio Zlatni ljiljan za učešće u armiji BiH, imaju istu politiku suštinske kao i stranka Demokratske akcije Bakira Izetbegovića, odnosno slažu se u nekoliko stvari. Prvo, da su Srbija i srpski narod izvršili agresiju tobože na Bosnu i Hercegovinu, da je Republika Srpska nastala na genocidu. Zajednički su pokušali prošle godine da učine sve da se pokrene revizija tužbe, revizija presude po tužbi BiH protiv Srbije, jer su htjeli da se Srbija zvanično osudi da je učestvovala u genocidu u Srebrenici. Dakle, govori se, nažalost, jedan
događaj, tragičan događaj, kakvih je bilo mnogo na prostoru bivše Jugoslavije, u Srebrenici, gdje je bio ratni zločin, ali on je izvučen da se proglasi genocidom. Dakle, te sarajevske stranke se slažu ovim ključnim stvarima i ne možete očekivati da Srbi koji su izabrani na listama tih stranaka iz Sarajeva da brane prava srpskog naroda i se bore za njegova ljudska i nacionalna prava. Dakle, od završetka rata do danas Srbi nisu imali u tome klubu Srba istinske legitimne predstavnike u većini. Zašto je taj Dom naroda veoma važan? Svaki taj klub, i klub Srba, i klub Bošnjaka, i klub Hrvata ima pravo da pokrene takozvani mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa kad smatra da su ugrožena prava njegovog naroda, dakle u oblasti zapošljavanja, obrazovanja, financiranja i tako dalje, upotrebe srpskog jezika, ćirilice i tako dalje. Od 2003. godine do danas 14 puta je pokrenut mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa. U svih 14 puta su ga pokrenuli ili klub Bošnjaka ili klub Hrvata. Nikad ga nije pokrenuo klub Srba. Ovdje ideja jeste da se sve učini, da se na ovim opštim izborima izabere što više predstavnika srpskog naroda sa lista stranaka iz Republike Srpske, da bi se taj mehanizam pokrenuo zaštite vitalnog nacionalnog interesa, potrebno je da glasa 2/3 delegata jednog kluba. Dakle, od 17 je potrebno 12. Ova 3 srpska delegata koji su izabrani sa lista stranaka iz Republike Srpske naravno nisu mogli da pokrenu, a ovih 10 srpskih delegata sa lista stranaka Sarajeva to nisu htjeli. Znači, ovdje je ključni cilj jest i zadatak kako to učiniti da posle ovih opštih izbora imamo što veći broj istinskih i legitimnih srpskih predstavnika, pre svega sa lista stranaka iz Republike Srpske. Sad, uputili ste jedno pismo, otvoreno pismo, tako, gospodine Linta, svim predsjednicima stranaka, srpskih stranaka u Republici Srpskoj. U Republici, tako je, da bi ste u tom pismu zamolili, apelovali, kako god, da se napravi jedna zajednička lista za federaciju, jer samo tako na neki način postoje šanse da se nešto pametno uradi. U pravu ste, ja sam još u aprilu, kad sam bio na osnivačkom skupu Saveza srpskih udruženja Zavičaj, o čemu smo pričali ovdje prilikom mog prošlog gostovanja, u Drvaru uputio jedan apel za formiranje jedne zajedničke srpske liste i izradu jednog zajedničkog programa svih srpskih stranaka iz Republike Srpske za Federaciju BiH. 23. maja, kao što ste rekli, uputio sam otvoreno pismo liderima vodećih srpskih stranaka u Republici Srpskoj sa apelom, kao što sam rekao, da se formira zajednička srpska lista, jer moje je mišljenje da jedino sa zajedničkom srpskom listom možemo animirati i preostale Srbe Federacije BiH, a posebno protjerane Srbe koji žive u Srpskoj, Srbiji i rasejni širom svijeta, da se registruju za glasanje na izborima u van BiH i da pokušamo da izaberemo, kao što sam rekao, što više legitimnih i istinskih srpskih predstavnika. Analiza, kao što smo sad pričali, opštih izbora prije 4 godine je pokazala da Srbi u suštini nemaju svoje istinske i legitimne predstavnike u institucijama kantona i Federacije BiH, izuzev dijelom kantona 10, odnosno Livanskog kantona. Dakle, ključna stvar jeste ojačati, osnažiti politički položaj Srba u Federaciji BiH sa strateškim ciljom njihovog opstanka i aktivne borbe za povratak otetih imovinskih, stečenih drugih prava i borba za poštovanje nacionalnih prava srpskog naroda u Federaciji BiH. Imam jednu ideju, samo trenutak, ja se izvinjavam. Volio bih da nam sada naša režija pusti prilog, odnosno ne prilog, pokrivalicu sa tonom. To je broj 2, ali nemojte da nam gasite mikrofone, imam nešto što želim da kažem u tom smislu. Da pogledamo ono slike koje su obišle svet. Znam zbog čega to želim, a samo da vidimo da li ćemo to da dobijemo. Dakle, to je broj 2 pokrivalica. Evo i gledamo sada Linta ovo. Ovo je trenutak kada Kim i Trump potpisuju ugovor o sporazum, tako je, o budućoj saradnji, o obavezama koje svaka strana preuzima. Pa ako oni mogu,
koji su se do juče pljuvali, u bukvalnom smislu, pretili nuklearnim oružjem. Nisu birali reči za uvrede, one najprizemnije uvode. Ovo je magarčina, ovo je debela svinja, ovo je ovako, ovo je ludak sa kravatom i tako dalje, tako dalje. Ako su oni uspjeli da ovo napišu, pa dobro bre, šta smo mi u tom priču, da li je moguće da tako jedan događaj nema refleksiju na ovaj naš prostor ovdje? Evo, ja ću vam reći, znači, dakle, to pismo je upućeno 23. maja, evo, prošlo je već jedno 20 dana, danas je 13. Ja sam bio prošle srede na jednom sastanku u Banja Luci, gdje su bili predstavnici političkih stranaka koji čine vladajuću koaliciju u Republici Srpskoj. To je Savez nezavisnih socijaldemokrata predsjednika Dodika, to je Demokratski narodni savez Marka Pavića i Socijalistička partija Petra Đokića. Oni su prihvatili ideju Srpske liste, ali na jedan drugačiji način. Da samo te tri stranke, gdje bi bili pozvani i zavičani socijaldemokrati Mile Mačete iz kantona 10, da samo te stranke, faktički vladajuće koalicije u Republici Srpskoj, potpišu koalicioni sporazum o Srpskoj listi, a da se ostale srpske stranke samo pozovu da se pridruže. Moje mišljenje da to nije dobro, da bi koalicioni sporazum trebalo da potpišu sve relevantne srpske stranke koje imaju makar jedan opštinski odbor u Federaciji BiH. Dakle, pored ove četiri stranke, dakle SNSD-a, DNS-a, SP-a i Zavičnih socijaldemokrata, da potpišu i stranke koje su opozicija u Republici Srpskoj. Znači, to je Srpska demokratska stranka, to je Partija demokratskog progresa Borenovića, znači SDS Bukote Govedarice i Narodni demokratski pokret Dragana Čavića i naravno da potpiše i Srpska napredna stranka Darka Matijaševića, koji imaju jednu snažnu organizaciju u Livanskom kantonu i imaju svoga načelnika u opštini Grahovo. Ja mislim samo da koalicioni sporazum svih ovih 8 srpskih političkih stranaka, koji bi se nazvao Srpska lista, može da maksimalno motiviše, ponavljam, preostale Srbe u Federaciji BiH da podrže ovu priču, a posebno da motiviše protjerane Srbe i sve druge Srbe koji žive van Federacije BiH, a koji imaju pravo da glasaju na predstojećim opštim izborima koji će biti održani u BiH 7. oktobra. Vidjet ćemo ono što je važno da kažem, da je rok za predaju koalicija Centralnoj izbornoj komisiji 19. jun. Dakle, imamo još 5-6 dana, znači posljednji dan za predaju koalicija je utorak. Ja još jednom apelujem, dakle, pre svega na Savez nezavisnih socijaldemokrata, gospodina Dodika, Demokratski narodni savez gospodina Pavića i Socijalističku partiju gospodina Đokića, da prihvate moju inicijativu da sve srpske stranke potpišu koalicioni sporazum pod nazivom Srpska lista. Dajem dva pozitivna primjera u tom smislu. Prije 2 godine smo imali lokalne izbore u BiH i u opštini Srebrenica 9 srpskih političkih stranaka se izdiglo iz stranačkih interesa i potpisalo koalicioni sporazum za Srebrenicu. Rezultat toga sporazuma jeste da posle tih izbora u Srebrenici gradonačelnik nije više Bošnjak Čamil Duraković, nego je kandidat ove koalicije Srbin Mladen Grujičić. Znači, ovo je jedan primjer kada srpske stranke idu zajedno da se može ostvariti cilj. Ja isto smatram da Federacija BiH ima, ako ne najmanje jednak značaj kao Srebrenica, moje mišljenje da ima još veći značaj i da sporazum svih ovih 8 srpskih političkih stranaka može zaista da se nazove pravom srpskom listom i da i nama ovdje u Srbiji da mogućnost da i javno podržemo tu srpsku listu, jer to onda ne bi bila stranačka priča, to bi bila jedna nacionalna priča i mi imamo onda pravo da se uključimo. Ako to nije sporazum svih srpskih stranaka, mi nemamo pravo iz Srbije da se uključujemo i da se prodjeljujemo na bilo koju stranu. Imamo nekoga na vezi ko želi da nam se pridruži. Dobar dan, dobro nam došli. Odakle nam se javljate? Vidaković Dejan iz Beograda, inače poreklom baš tu iz Republike Srpske. Odlično. Izvolite. Pa ja slušam vašeg sagovornika, pozdravljam ga ovom prilikom, kao i vas dvoje najbolji voditeljski par u Srbiji i regionu.
Zasmijali ste mi, izvinjam se. Pa nema što zasmijati, to jeste istina živa, vi ste najbolji. Ja moram da se fenka malo, ja moram da se malo uspijem, pa to je nacionalni običaj malo. Vi nam hvalite mi kao ju, pa nemojte tako. Jeste, vi ste najšarmantniji par u Srbiji, a i okolini. Da, oboje. Pa znate šta, nisam nešto baš od početka u emisiji, ali evo čisto Ajde, čujemo vas. Šta kažete? Da čujemo vas. Slušamo vas. Pa mogu evo čisto da prenesem vašem gostu. Ja znači idem često u Republiku Srpsku, to je kod Višegrada na mjesto Bijela Brda. Mogu samo da prenesem mišljenja onih naroda. Njima je više dosta i rata i politike. Ljudi su izvarani sa svih strana. Muče muku svi, sade maline, muče se, znači firme ne rade. Znači šta god sad političari da kažu, bilo to ovo, bilo ono, oni nikom ne veruju, oni gledaju svoju muku. Znači kad god bude politika u Republici Srpskoj ili u Bosni, kantoni, kako već se kaže, kad god oni nešto budu uradili bolje za taj narod, no će im možda i verovati šta god da im predlaže. A ovako svako ima svoju muku i gleda da preživi i da se prehrani. I nije im ni do čega do politike. Evo, Zeljače, ja se slažem s vama da je pre svega problem broj 1 ne samo u Republici Srpskoj, nego u čitavom regionu ekonomija, odnosno pitanje zapošljavanja, otvaranje novih radnih mjesta, ali u ovoj situaciji Federacije BiH, gdje sam nešto ranije govorio o brojne činjenice koje pokazuju da su Srbi Federacije BiH građani ne samo drugoga, građani petoga reda, i zbog toga i apelujem na sve relevantne srpske političke stranke u Srpskoj da zaista naprave jednu srpsku listu po modelu Srebrenice i da ponude taj nacionalni koncept srpskom narodu i u Federaciji, a pogotovo većinski izvan Federacije BiH, da bi to po meni bila jedna uspješna formula da zaista animiramo taj narod da kaže, evo, prvi put posle rata imamo jedan nacionalni koncept, imamo jednu istinsku srpsku listu i ajde da za nju glasamo. Ako sam mogu kažem još, izvinjavam se. Da. Ako mogu da kažem, nisu ljudi toliko neobavešteni, znate. Možda bi ljudi i znali za sve to što vi govorite, ali nisu obavešteni. Evo, zato nam je gospodin Linta i u gostima. Da li vi znate da i vi imate pravo da dođete na izbore, odnosno da vi glasate? Pa naravno, ja ću glasati kad god, nego evo opet ovom prilikom kažem, ljudi nisu toliko obavešteni. Znate kako je tamo po selima, kod mene okolina Višegrada, budu samo obavešteni za vreme izbora. Onda im obećaju sve i svašta i kad prođu izbori, nikom ništa, zaboravi sve. Ali ovo što gospodin priča, mislim, to je dobar predlog i pretpostavljam da bi se oni složili s tim, samo da budu obavešteni. Sve su neki skup da se organizuju ili tako, ne znam, ili neki letci i to. Sad je tamo problem migranata, kao što gospodin zna. Znači, velika navala je migranata i po Višegradu i svuda. Znači, narod ne zna šta će noću, bukvalno ne smije da spavaju, idu im iznad kuća po šumi i tako dalje. Puno pozdrav, sve najbolje. Divni ste, hvala vam puno. Hvala vam. Evo, upravo moja je želja i činim sve što je u mojoj moći da dođemo do ove srpske liste i do ovoga koalicionog sporazuma svih srpskih stranaka, da se on preda do 19. juna. 19. jun je rok, utorak. Onda imamo još rok do 24. jula, o čemu ćemo, nadam se, kasnije pričati, o važnosti registracije, odnosno prijave Srba koji su rodom poreklom iz Federacije BiH, da imaju pravo glasa i da se registruju za glasanje van BiH. I onda imamo rok do 7. oktobra da animiramo narod, da kažemo, evo, imamo srpsku listu, imamo nacionalni koncept, hajde da svi zajedno to podržimo. Daću vam primjer da ljudi u Srbiji pozitivno reaguju na ovu moju inicijativu. Ja sam prije 10 dana pozvao predstavnike zavičajnih udruženja koji su osnovali Srbi rodom i porijeklom sa područja Federacije BiH, a djeluju u Srbiji, da budu moji gosti, odnosno da organizujemo jedan sastanak u Skupštini Srbije. Ja sam im primio u svojstvu predsjednika odbora za dijasporu Srba regionu Skupštine Srbije. Tu su bili predstavnici 15 udruženja i više neformalnih grupa i svi smo se zajedno složili da jedinstvena srpska lista svih srpskih stranaka Republike Srpske bi mogla motivisati ljude da izađu masovno na izbore. Sad zamislite kad dobijete listić, kad dobije Srbin iz Federacije koji je razočaran, koji je sve izgubio i na listiću mu stoji srpska lista.
ili mu stoji neka stranka. On će reći, pa nemojte mi više stranke. Dobro, sasvim je logično, normalno da imamo više stranaka, više lista u Republici Srpskoj i u Srbiji. Ali tamo gdje je srpski narod stradao, gdje je etnički gotovo očišćen, kao što je Kosovo, Metohija, Hrvatska, Federacija BiH, nemamo pravo da imamo više srpskih lista i više stranačkih lista. Evo vam uvijek ističem pozitivan primjer Kosova, Metohije, odnosno odgovornu politiku predsjednika Vučića i vlade Republike Srbije, koji su se maksimalno založili da se formira pred protekle izbore srpska lista i ona je uspjela da dobije maksimalno poverenje i podršku srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i svih 20 poslanika je izbrano sa te liste. Sigurno znamo da su privremene institucije u Prištini htjeli da izaberu svoje lojalne Srbe, ali ovdje se pokazalo odgovoran pristup predsjednika Vučića i vlade Srbije da se formira jedan nacionalni koncept, jedna srpska lista i ta srpska lista se maksimalno u datim okolnostima bori za nacionalna ljudska prava svoga naroda na Kosovu i Metohiji. Imamo nekog pored telefona, ako sam dobro shvatio. Izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Jadranka Vukilić iz Subotice. Izvolite. Žela bih da vas pozdravim, pogotovo gospodina Lintu. Hvala. Gospodine Linta, ja se izvinjavam što sam ovako emotivna. Ja sam poreklom iz Like. Selo Suve. Kažite mi, kakva je mogućnost postoji da se naša imovina ne uzurpira? Ja ću vam reći šta mene konkretno zanima. Ja živim u Subotici, a nasledila sam iza pokojnih roditelja kuću i imanje u Suvaj. Što poticaj. Ljudi upisuju imovinu našu njima za poticaj. Da li postoji neka mogućnost pravna da mi možemo to da regulišemo sem onog zaključavanja, što su meni rekli u Zadru prošle godine kad sam ja bila? Ovo je stvarno vam pameti. Seku nam šume, uzimaju nam imovinu. Mislim, strašno ovo što se dešava. Ja ne znam da li postoji neka pravna mogućnost da vas ne vraćaju, jer kad god odem u Zadar, u Gračac, ja dobijem uvek neku drugu informaciju, uvek neki drugi papir ili već nešto. Ja stvarno ne znam više kome da se čovek obrati. Hvala vam najlepše i želim vam sve najbolje. Ostanite na vezi, nemojte prekidati. Gospođo Jadranka, vi ste potpuno u pravu. Mi imamo ne samo Federaciji BiH koja je danas tema, nego i u Hrvatskoj zaista jednu sistemsku diskriminaciju i kršenje ljudskih prava Srba. I ovo o čemu je govorila gospođa Jadranka, znači imamo brojne primjere uzurpiranja srpske imovine od završetka rata u Hrvatskoj do danas. Uzurpirano je, oteto preko 800.000 katastarskih parcela poljoprivrednog zemljišta koje je bilo u vlasništvu Srba. Najveći dio je upisan, država Hrvatska se upisala kao vlasnik, manjim dijelom su to uradili lokalni moćnici u sprezi sa lokalnim sudovima i sada se treba pokrenuti jednu tešku borbu kako vratiti tu imovinu, kako sprečiti uzurpaciju toga zemljišta. Ja sam više puta govorio i mislim da bi naše Ministarstvo spoljnih poslova trebalo da uradi jedan izvještaj, jedan memorandum i da ga pošalje na sve relevantne međunarodne institucije, od Ujedinjenih nacija, Europske komisije, Europskog parlamenta, Saveta Evrope, OSCE-a, da upozna međunarodne institucije i međunarodnu javnost o ovome drastičnom kršenju ljudskih prava ne samo prostalih Srba u Hrvatskoj, nego velikog broja proteranih Srba koji žive u Srbiji, srpskoj ili trećim zemljama, a nemoćni su da sami se izbore za svoja prava, da vrate uzurpirano zemljište. Vidite ove primjere kršenja zakona gdje se raznim mahinacijama poljoprivredno zemljište Srba uzimaju lokalni moćnici i onda na osnovu toga uzimaju jake posticaje iz Zagreba da tobože obrađuju to zemljište. U suštini nije cilj obrađivanja zemljišta, nego uzimanje novca preko leđa proteranih Srba. Imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, dobro. Također, razvijem samo kratko i ono što sam više puta govorio, važno je da vidimo da i država Srbija osnuje pri jednoj državnoj instituciji jednu ozbiljnu pravnu kancelariju koju bi radili relevantni advokati i iskusni pravnici koji bi besplatno, ponavljam, besplatno pružali pravnu pomoć našem narodu. Aj sad vi. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav od Modrića. Pozdrav Modrići.
Ja sam se isto, nisam se davno uključio, ali je poenta, razumio sam priču gospodina Miodraga Linte, da on primetio da nisu sve stranke iz Republike Srpske prijavljene za tu zajedničku listu. Nemojte, gospodine Miodrage, nimalo da vas to čudi, bolje, samo da malo bolje poznate našeg predsjednika Dodika, ne bi se čudili koliko on dijeli naš narod. On je predsjednik samo 1% više od 50%, onoliko koliko je on osvojio više u postotku nad govedarstvom, on se tako ponaša. I molimo vas, apelujte na njega i primetite ovo da ste čuli ovakva razmišljanja. Pa čuje se, vi ste ovo rekli javno, niste ovo šapnuli nekome u špajzu. Pa dobro, ne sluša on druge televizije, samo Banja Lučku radio televiziju. Sluša, tu ste u grešci. Prisluškuje. Možda mu neko ko prisluškuje prenese, znate. Pa dobro, bilo kako čuje se, ova reč se čuje, vrlo javno je govorimo svi. I gospodin Linta i vi i mi, svi zajedno. Dakle, hvala vam puno što ste se javili, pozdrav velike, kada je vrućina kod vas? Ja bi kratko... Ja se izvinjavam, jel možemo... Kratko. Samo kratko da kažem, ja ne želim da ulazim bilo kakve kvalifikacije. Ja poštujem Republiku Srpsku, poštujem svaku vlast koju izaberu građani Republike Srpske, poštujem instituciju predsjednika Republike i samog gospodina Dodika, vladu Republike Srpske, parlament Republike Srpske. Mislim da mi iz Srbije nemamo pravo da se opredeljujemo za bilo koju stranu u Republici Srpskoj, da nemamo pravo da mi dajemo ocjene o aktualnoj vlasti Republike Srpskoj. Naše je da apelujemo, naše je da činimo ono što možemo, pre svega za Federaciju BiH, nemamo pravo da se miješamo u političke odnose u Republike Srpskoj. To je stvar građana Republike Srpske koga će izabrati da ih predvodi posle svakih izbora. Imamo i još nekoga danas. Ali ja predlažem da gledalac kogod to bude bio postavi pitanje, čujemo pitanje i onda idemo tako na Niša. A odgovor ćemo čuti posle Niša. Tako je. Ajte vi kratko. Izvolite, odakle nam se javljate? Halo, ja sam iz Bosanske Gradiške, Republika Srpska. Izvolite, pozdrav. Pozdrav. Ja vas lijepo molio da narodni poslanik da čuje malo moj problem. Ja sam mijenjao kuću sa Hrvatom iz Bosne, a moja kuća u Hrvatskoj. I on je mene tužio, jel me čujete? Da. On je mene tužio i mi smo ovdje raskinuli ugovore, jer to je meni pasalo. Međutim, u Hrvatskoj teorije nema da Srbin dobije imanje svoje nazad. I putem suda, i bio sam u Strasburu i tamo na sudu, čak sam u Strasburu dobio 3 rečenice napisane da moja prava u Republici Hrvatskoj nisu ugrožena. Pa nek mi nešto malo rekne u vezi toga. Da čujemo prvo odgovor, ostali smo dužni. Evo, veoma kratko za gospodina. Nažalost, svakih slučajeva i problema vezano za razmenu imovine imate na hiljade, da ne kažem na desetine hiljada, i to su zaista veliki problemi. I ovo što sam rekao vezano za prethodni odgovor gospođe Jadranke Subotice, ovdje je veoma važno da vidimo da se formira jedna pravna kancelarija u kojoj bi radili iskusni, kvalitetni pravnici, advokati, besplatno, koje bi država financirala i koji bi onda pomagali našem narodu da rješava ovakve probleme. Veoma teško i ovaj gospodin, odnosno zemljak i mnogi drugi se mogu izboriti sa pravosuđem Republike Hrvatske i sa pravosuđem BiH, vezano za Federaciju BiH. Nažalost, to su pre svega etnički motivisana pravosuđa, to nisu nezavisna pravosuđa, nisu profesionalna pravosuđa i teško Srbin može ostvariti pravdu pred takvim pravosuđem. Zato mu je važna ta pre svega pravna podrška, a na ovom drugom nivou i politička podrška, kao što sam rekao, kroz izvještaje našeg Ministarstva spoljnih poslova, da se poznaju međunarodne institucije i javnost o kršenju ljudskih prava Srba i u Hrvatskoj Federaciji BiH, kao i na Kosovu i Metohiji. Sad ono što je najbitnije u ovom trenutku, to je do kada Srbi iz Srbije, Republike Srpske, iz zemalja treće svijeta, tako, mogu da se prijave i na koji način to da urade i gde će oni glasati? Prvo da kažem da dvije kategorije građana imaju pravo glasa na predstojećim opštim izborima u BiH koji će biti održani 7. oktobra. Prva većinska grupacija su oni građani, odnosno u ovom slučaju Srbi,
koji su bili na popisu stanovništva aprila 1991. godine. Dobro. I druga kategorija su Srbi koji imaju važeću ličnu kartu BiH, a žive trenutno u Srbiji, Srpskoj ili trećim zemljama. Ova prva kategorija većinska, dakle u suštini protjerani Srbi koji nemaju važeću ličnu kartu BiH, ali imaju prava glasa. Šta moraju da učine? Oni moraju do 24. jula, dakle do 24.7., to je još nešto više od mjesec dana, moraju da se prijave za glasanje van Bosne i Hercegovine. Šta je potrebno učine? Potrebno je, evo ja sam ovdje donio kratko samo da pokažem, potrebno je da popune jedan takozvani PRP obrazac, gdje moraju navesti svoje osnovne podatke. Gdje će naći taj obrazac? Taj obrazac mogu da nađu na sajtu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i mogu da nađu na sajtovima, odnosno sve informacije mogu da nađu na sajtu Saveza Srba iz regiona. To je www.ssr.org.rs. Imamo kancelariju u Novom Sadu i mogu naći na sajtu udruženja Grahovljana i prijatelja Bosanskog Grahova. Dobro. Skinu to, popune. Tu imaju jednu važnu informaciju da se opredele način glasanja. Da li žele glasati putem pošte? Samo da pokažemo na onu kameru tamo kako to izgleda. Da li žele glasati putem pošte ili žele glasati u diplomatsko-konzularnim predstavništvima, u ovom slučaju u ambasadi BiH u Beogradu. Dakle, popune ovaj obrazac, potpišu se. Onda drugi dokument koji im je treba, to je uverenje o državljanstvu BiH koje nije starije od 6 mjeseci. Treća stvar, kopija jednog od dokumenata u Srbiji, važeće lične karte ili vozačke dozvole. I poželjno je ako imaju staru ličnu kartu BiH iz 1991. godine. Ako nemaju, nije neophodno. Ova 3 dokumenta, dakle popunjen PRP obrazac, kopija uverenja o državljanstvu BiH koje nije starije od 6 mjeseci i kopija srpske lične karte ili vozačke dozvole, to trebaju da stave u kuvertu i pošalju poštom na Centralnu izbornu komisiju u Sarajevo ili skeniraju i pošalju na e-mail Centralne izborne komisije. Još bolje. Nakon 5-6 dana poželjno je da pozovu telefonom Centralnu izbornu komisiju da li je to stiglo i da provere da li ih je Centralna izborna komisija našla da su bili na popisu stanovništva aprila 1991. godine i ako je odgovoran potvrdan, oni mogu očekivati da će putem pošte uoči izbora dobiti glasačke listiće na svoju kućnu adresu i onda ili će vratiti te glasačke listiće popunjene putem pošte ili će se predijeliti da glasaju u ambasadi BiH u Beogradu ili bilo kojoj ambasadi, konzulatu BiH u trećim zemljama. Dakle, ovdje će naša udruženja, znači pre svega zavičana udruženja naših zemljaka sa područja Federacije BiH koja djeluju u Srbiji, će preko ove kancelarije u Beogradu, to je znači gdje je sedište udruženja Drvarčana i udruženja Grahovljana, tu se pridružuje još jedno udruženje Ognjena Marija Livanjska, zatim udruženje Konjičana. Oni će pokušati, odnosno učinit će sve da pomognu, pre svega da naši zemljaci koji imaju pravo glasa, da im pomognu da izvade ovo uvjerenje o državljanstvu koje nije starije od 6 mjeseci. Biće jedna osoba koja će raditi u kancelariji kod njih u Beogradu i kod nas 2 saradnice rade u našoj kancelariji u Novom Sadu, da im pomognemo i da budemo u stalnoj komunikaciji sa njima i sa Centralnom izbornom komisijom u Sarajevu, da što veći broj naših ljudi animiramo da do 24. jula se prijave za glasanje van BiH. Ono što je moje mišljenje, što bi posebno postaklo naše zemljake da se prijave jeste ako uspijemo da do 19. juna da se potpiše koalicioni sporazum svih srpskih stranaka i da se formira ta koalicija pod nazivom Srpska lista. Mislim da bi to dodatno motivisalo, dakle imali bi još od 19. juna do 24. jula još nešto više od mjesec dana, da se što veći broj ljudi registruje i da onda masovno naši ljudi glasaju na opštim izborima za Srpsku listu na nivou Federacije BiH i na nivou kantona.
Dakle, tema izobilje, ja ne znam, svašta smo nas dvoje pripremili ovde, koleginica i ja, a evo, ono što je možda... Na kraju ovi možda tehnički podaci. Ajde, na kraju tehnički, a ovo gde ste bili na ustoličenju, to ćemo drugi put. Biće prilike, da, evo, ja bi možda, ako vi možete staviti na vaš ekran, ono što je važno, evo, tehnički, dakle, podatke gdje se mogu... Ima to na ekranu, ne vidimo ni ovdje. Zainteresovani građani mogu javiti. Dakle, ponavljam, Kancelarija Saveza Srba iz regiona u Novom Sadu, to je ulica Bulevar Oslobođenja 26, iza bivše zgrade Lutrije Vojvodine. Brojevi telefona su na ekranu, pretpostavljam da je e-mail na ekranu. Najvažnije je da mogu da odu na naš sajt, još jednom ga ponavljamo, www.ssr.org.rs. Tu će vidjeti i radno vreme, ponedjeljak, sreda, petak od 9 do 16 i utorak, četvrtak od 12 do 19 časova. I posebno da istaknem ovu kancelariju Udruženja Drvačana i Udruženja Grahovljana u Beogradu. Ona se nalazi u ulici Bulevar Milutina Milankovića 120B, lokal 26. Lakše je objasniti, to je kancelarija koja se nalazi preko puta zgrade Arene Sport na Novom Beogradu. Telefoni su 011 311 0590 i mobilni broj 064 658 1044. I istaću posebno radno vreme. Ova kancelarija u Beogradu radi sredom od 14 do 20, četvrtkom i petkom od 11 do 19 časova i, što je važno, posebno subotom, za onaj dio građana koji ne mogu radnim danom da dođu u kancelariju, radno vreme subotom je od 9 do 19 časova. Dakle, tu će moći da dođu, da dobiju ovaj PRP obrazac, da im pomognu da ga popune, pomoći im se da izvade to uverenje o državljanstvu da ne bude starije od 6 mjeseci, da im se pošalje skenirana dokumentacija na Centralnu izbornu komisiju, da saradnici u kancelarijama pozovu Centralnu izbornu komisiju da pitaju da li je ta dokumentacija stigla i da što veći broj ljudi, ponavljam, animiramo i postaknemo da se registruje i da onda mogu da izađu na izbore 7. oktobra. Naši ljudi često pred izbore kažu: ja bi sad glasao, zemljače ne možeš, nisi se prijavio do roka, a on je sad, ponavljam, 24. jul. Da do toga ne bi došlo, dakle, još jednom da ponovimo, 3 puta www.ssr.org, sve informacije će moći da naći. I na sajtu Udruženja Grahovljana i prijatelja Bosanskog Grahova, dovoljno da ukucaju to u Google i izaći im njihov sajt. Dobro. Samo još jedno pitanje za one koji se nalaze, recimo, u Americi, kako oni da dođu do tog državljanstva na isti način, jel? Znači, oni bi isto morali, znači, da preko ambasade BiH da ih kontaktiraju i da ih zamole da im pomogne ambasada ili konzulat BiH da iz matičnog ureda u njihovoj opštini u Federaciji BiH ili bilo kojoj opštini Federacije BiH da im se što prije izvadi to uverenje o državljanstvu. Znači, još uvijek ima vremena. Još uvijek ima vremena, znači vremena nema mnogo, ali još imamo, ponavljamo, 24.7. posljednji dan do kada svi Srbi koji imaju pravo glasa, a žive van Federacije BiH, mogu da se prijave za glasanje van Bosne i Hercegovine. Hvala vam puno i na ovom današnjem druženju. Moramo uskoro da se ponovo družimo, da još jednom ponovimo i još jednom pozovimo i da vidimo šta je urađeno po tom pitanju, da li će svi Srbi. I samo još na kraju posebna zahvalnost vama i televiziji Kopernikus, koji ste uvijek pokazivali i pokazujete razumijevanje za ovu problematiku Srba iz regiona. I uvijek ćemo. Hvala puno još jednom. Hvala.